Danas je u Kostolcu zasedalo veće ove gradske opštine, o čijem radu govori za naš Infosat i predsjedavajući Kostolačke opštinske vlade, gospođa dr. Borka Šutović, inače predsjednik gradske opštine Kostolac. Danas je održana prva sednica veća gradske opštine Kostolac u novom sazivu. Zato smo vas i pozvali kako bi najavili da ćemo ubrzati rad opštinskih organa i odluka koje su od vitalnog značaja za život naših građana. Kao što sam i naglasila, ovo je prva sednica kojoj prisustvuju svih 7 članova gradskog veća, predsjednik skupštine, zamjenik predsjednika skupštine, načelnik uprave gradske opštine Kostolac, kao i član veća, gradskog veća grada Požareca, Srđan Radovanović. Na današnjoj sednici članovi veća su zaduženi za određene resore i resor od kojih kod nas ima 5 trenutno, resor kulture, obrazovanja, turizma, socijalne politike i verske zajednice Rajić Goran, resor sporta Mile Ćučić, onda resor infrastrukture, projekti i zaštita životne sredine Predrag Slavković, resor investicija evropskih fondova, privrede i financije Zoran Milošević i resor mesnih zajednica Dalibor Ilić. Zatim smo formirali komisije i radna tela u kojima su stručni ljudi po oblastima i koji će raditi u skladu sa zakonom. U današnjem dnevnom redu imamo i dosta različitih tačaka. Jedna od nas takođe bitnih jeste rebalans 1 za gradsku opštinu Kostolac. Postigli smo saglasnost oko toga i sa njim želimo da u odnosu na grad Požarevac zatražimo više novca za investicione radove koji su planirani u ovoj godini, jer su naša sredstva za rad trenutno ograničena i ja mislim da za potrebe gradske opštine Kostolac veoma mala. Zato očekujem da ćemo promjenom zakona o lokalnoj samoupravi biti u prilici da mnogo uradimo za građane Kostolca i naravno pripadnike naših mesnih zajednica koje pripadaju gradskoj opštini Kostolac.